Ćao, zovem se Luka Janković. U Zvijezdu 09 sam došao prije 2 godine. Ovdje sam došao zato što imaju odlične uslove za razvoj mladih igrača i odlične uslove gdje spavam u hotelu sa 5 zvjezdica i imam odlične uslove za oporavak igrača. Ovim putem pozivam sve mlade fudbalere koji misle da mogu da igraju ovdje, da se razvijaju, da dođu.